Večera sa vama, Devleta Brkić. Dobroveče. Rukovodstvo Skupštine Tuzlanskog kantona rezimiralo rad ovog zakonodavnog tijela u 2023. godini. Kantonalna vlada dodijelila stipendije za 115 studenata Univerziteta u Tuzli. Uz ovu najavu slijede i ostale vijesti dana. Sumiran rad Skupštine Tuzlanskog kantona u ovoj godini. 17 sjednica smo održali, neki 132 tačke dnevnog reda, skoro 9 tačaka. Usvojili smo dosta materijala, preko 20 zakona. U osnovnoj školi Seona Banović je realizirani kapitalni projekti. Upriličeno potpisivanje ugovora za dodjelu stipendija nadarenim studentima Univerziteta u Tuzli za akademsku 2023-2024. godinu. Važno je naglasiti da su ove stipendije isključivo fokusirane za nadarene studente, odnosno za one studente koji postižu najviše i najbolje rezultate. Potpisan ugovor za sanaciju, odnosno adaptaciju lokaliteta pogibije heroja odbrambeno-oslobodilačkog rata Hajrudina Mešića. Sutra u Bosni i Hercegovini umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Kiša je moguća u Hercegovini i na sjeveroistoku Bosne. Rukovodstvo Skupštine Tuzlanskog kantona, predsjednik Žarko Vujović, zamjenici Leila Vuković i Boris Krešić održali konferenciju za medije na kojoj su rezimirali rad Skupštine u 2023. godini. Generalna je ocjena da je program rada Skupštine Tuzlanskog kantona za ovu godinu realizovan u zadovoljavajućem procentu. Tokom 2023. godine Skupština Tuzlanskog kantona je održala 17 sjednica na kojima su usvojena 22 zakona i 2 nacrta zakona. Programom rada je bilo planirano donošenje 20 zakonskih propisa, međutim zbog potreba koje su nametale različite okolnosti, usvojen je dio zakona koji nisu bili planirani, kazao je predsjednik Skupštine Žarko Vujović. Dodaje da se to prvenstveno odnosi na izmjene i dopune budžeta Tuzlanskog kantona i zakona o izvršenju budžeta koje su vršene 3 puta. Prvi put radi nabavke linearnog akceleratora i neophodne opreme na UKC-u. Drugi put smo imali, radi svjernih dešavanja, znači rebalans budžeta preko 70 miliona svjernih dešavanja koji su bili u vezi onih prirodnih nepogoda i nesreća, kao i uvođenje u prava nekih lica koja nisu bila u skladu obuhvaćena zakonom o socijalnoj zaštiti civilnih žrtava rata i zaštiti porodica s djecom. I treći rebalans budžeta smo imali prije nekih mjesec dana, kada smo odredili, osnov je bio aerodrom Tuzla. Predsjednik Vujović naglasio je da je Skupština Tuzlanskog kantona u ovoj godini reagovala na različite aktualne događaje i pojave. Rješavanjem problema na Univerzitetskom kliničkom centru u Tuzli Skupština se bavila na različite načine tokom cijele godine, a održana je tematska sjednica posvećena samo ovoj temi. Nastavljamo ono zašto smo ponosni, sigurno što će reći kolegica i kolega, je da smo ove godine uložili u Univerzitetski klinički centar preko 20 miliona. Znači, nije bio nijedan rebalans budžeta da se nije ticao UKC-a, najviše nabavka opreme i adaptacija određenih prostora. Zamjenica predsjednika Skupštine Tuzlanskog kantona Leila Vuković je naglasila da su zastupnici tokom 2023. godine, osim svojih redovnih aktivnosti, razmatrali i brojna aktuelna pitanja te predlagali i usvajali različite inicijative koje imaju za cilj poboljšanja kvalitete života u Tuzlanskom kantonu. Među njima su brojne inicijative koje se tiču unapređenja zdravstvene zaštite. Jedna od njih je bila ukidanje plaćanja takozvanih markica participacije. Ona nije ukinuta, već je vlada Tuzlanskog kantona ta sredstva, odnosno taj teret preuzela na sebe. Jedna evo, od tih posljednjih inicijativa jeste bila zapošljavanje mladih doktora, odnosno doktora medicine koji se nalaze na evidenciji Biroa za zapošljavanje. Imali smo u prethodnoj sedmici niz sastanaka zajedno sa nadležnim instancama, odnosno sa vladom Tuzlanskog kantona, koja je prepoznala tu inicijativu i prihvatila je, i evo čekujem uskoro njenu realizaciju. Mislimo da će to biti već u januaru, odnosno početkom februara sljedeće godine. Zamjenik predsjednika Skupštine Boris Krešić je naglasio da su zastupnici tokom ove godine na različite načine djelovali u cilju pomoći i podrške građanima, posebno naglasivši rad radnih tijela koja su tokom 2023. godine održala 111 sjednica. Krešić se posebno osvrnuo na rad Komisije za borbu protiv korupcije i Komisije za obrazovanje Skupštine Tuzlanskog kantona. Niz mjera kratkoročnih je usvojeno za sad, međutim ostale su nam one dugoročne mjere koje podrazumijevaju izmjene i dopune ponovo
zakona o osnovnom visokom obrazovanju, a sve u cilju smanjenja maloljetničke delikvencije i stvaranja sigurnih uvjeta učenicima. Evo, danas smo napokon dobili jedan epilog toga da je Ministarstvo unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona otkrilo ko šalje anonimne dojave za postavljene bombe u Mješovitoj srednjoj školi Živinci, gimnaziji Živinci. Sigurno će ići u ovoj narednoj godini 2024. Izmjene i dopune zakona o visokom obrazovanju. Na današnjoj preskonferenciji rukovodstvo Skupštine zahvalilo se predstavnicima medija koji su tokom 2023. godine objektivno i blagovremeno izvještavali javnost o svim značajnim aktivnostima Skupštine Tuzlanskog kantona. Očekuju da će dobra saradnja biti nastavljena i u 2024. godini. U povodu okončanja nekoliko infrastrukturnih projekata u posjeti Banovičkim osnovnim školama boravio je ministar obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona Ahmed Omerović. Najavljena je realizacija novih projekata. U okviru programa kapitalnih ulaganja vlade Tuzlanskog kantona za 2023. godinu našle su se školske ustanove sa područja općine Banovići. Među njima je i osnovna škola Seona Aljkovići u kojoj su realizovana dva projekta. U povodu okončanja njihove realizacije ovu ustanovu je posjetio kantonalni ministar nauke i obrazovanja Ahmed Omerović. Ova škola je imala određen problem u jednoj područnoj školi, to je područna škola Oseoni, gdje su duži period pokušavali da riješe problem grijanja, a ispostavilo se da je uzrok dimnjak koji je ovim sredstvima renoviran i sada učenici imaju, nakon renoviranja, imaju kvalitetnije grijanje. Također u ovom školskom objektu gdje se nalazimo bilo je potrebe da se radi dio ograde i da se obnovi jedan prostor gdje će djeca moći da se aktivnije bavi fizičkom kulturom. Ograđen sportski poligon i školsko dvorište te riješeno pitanje grijanja u objektima osnovne škole Seona Aljkovići za učenike je od sada bezbjednije mjesto obrazovanja. Ovim projektima naša škola znači će imati bolje uslove za rad i nastojat ćemo da u budućnosti naši učenici postižu bolje rezultate zahvaljujući upravo ovim projektima. Ovom prilikom ministar Omerović je u pratnji načelnika BG Gutića obišao i područnu osnovnu školu u Repniku gdje se trenutno izvode radovi na uređenju ulaza u objekat škole, te područnu školu u Podgorju koja će, kako su kazali, biti prioritet na listi infrastrukturnih projekata u narednoj godini. Dogovorili smo se da zajedničkim snagama, ulaganjem općine Banović, vlade i kantona u narednom periodu uzmijemo prioritet rad na problemima ove škole, obzirom da smo mi u prošloj i pretprošloj godini jedan značajan broj školskih objekata na području općine Banovi već rekonstruisali, renovirali, otklonili nedostatke koji su bili tekući i goreći, tako da ove godine osnovna škola Podgore će biti u fokusu interesovanja općine Banović i resornog ministarstva. Pored ovog projekta, među prioritetima vlade Tuzlanskog kantona i općine Banović u narednoj godini bit će i izgradnja fizkulturne sale u osnovnoj školi Banović i selo. A Ministarstvo obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona upriličilo je danas i potpisivanje ugovora za dodjelu stipendija za 115 studenata Univerziteta u Tuzli u akademskoj 2023. i 2024. godini. Pojedinačni iznos stipendije 1.500 maraka vlada je putem resornog ministarstva za ovu namjenu izdvojila ukupno 172.500 maraka. Među 115 nadaranih studenata koji su danas potpisali ugovore za dodjelu stipendija nalazi se i Belkisa Hasanović, studentica 6. godine Medicinskog fakulteta, i Mirza Aljić, student 3. godine Fakulteta za tjelesni odgoj i sport. Kažu kako im je drago da je neko prepoznao njihov trud i zalaganje, te dodaju kako je velika čast biti među uspješnim mladim ljudima. Svakako veliki podsticaj da prema svim svojim zacrtanim ciljevima zapravo samo idemo što jači. Svakako da ova sredstva predstavljaju veliku satisfakciju i bit će svakako utrošena za dalje obrazovanje i napredovanje u karijeri. To mi da kam dajem motivaciju da samo idem naprijed prema svom takvom cilju da ostane ove, da kažem, ocjene i da ostanu, da kažem, ti ocjene najbitnije i da naravno idem ka još većim ciljem. Volio bi ostati ovdje u Bosni i Hercegovini da kažem svoje znanje prenosim na buduće generacije. Vlada Tuzlanskog kantona mjeru stipendiranja nadarenih učenika i studenata kao i neke od mjera socijalnih davanja uvela je tokom prošle godine i već sada su vidljivi pozitivni pomaci, što najbolje ilustruju reakcije dobitnika stipendija i njihovih porodica.
Važno je naglasiti da su ove stipendije isključivo fokusirane za nadareni studente, odnosno za one studente koji postižu najviše i najbolje rezultate. Svrha je da tim mladim ljudima pokažemo da ih učvrstimo na putu postizanja najboljih rezultata, da takvi ostanu i da bosansko-hercegovačkom društvu kroz svoj talenat, svoj rad i svoje zalaganje pomognu da izgradimo zajedno bolju budućnost za sve građane Bosne i Hercegovine. Pojedinačni iznos stipendija je 1500 konvertibilnih maraka, a vlada Tuzlanskog kantona putem resornog ministarstva za ovu namjenu izdvojila je ukupno 172.500 konvertibilnih maraka. Ministrica za boračka pitanja Tuzlanskog kantona Senada Dizdarević sa predstavnikom općine Sapna Hamidom Osmanovićem potpisala je ugovor za sanaciju, rekonstrukciju i adaptaciju lokaliteta pogibije heroja odbrambeno-oslobodilačkog rata Hajrudina Mešića. Za ove namjene ministarstvo je izdvojilo više od 55.000 maraka. Zakonska je obaveza Ministarstva za boračka pitanja Tuzlanskog kantona da izdvoji sredstva za rekonstrukciju, adaptaciju i održavanje spomen obilježja poginulih branitelja na području Tuzlanskog kantona, kazala je resorna ministrica Senada Dizdarević. Ove godine, dakle, općina Sapna se javila da je potrebno izvršiti rekonstrukciju, adaptaciju i dijelom obnovu, dakle, ovog spomen obilježja, dostavila projektnu dokumentaciju prema pozivnom pismu ovog ministarstva. Evo, imali smo i par sastanaka sa administracijom i sa načelnikom općine Sapna. I evo danas smo u tom finalnom činu potpisivanja ugovora. Mi ćemo odmah danas izvršiti prenos sredstava općini Sapna, a oni su dužni da odmah pokrenu postupak javne nabavke za izbor izvođača radova. Za rekonstrukciju spomen obilježja lokaliteta pogibije heroja odbrambeno-oslobodilačkog rata Hajrudina Mešića, vlada, odnosno resorno ministarstvo, izdvojilo je 55.600 konvertibilnih maraka. Kapetan Hajrudin Mešić dobitnik je priznanje Zlatni Ljiljan i Zlatna policijska značka, a posthumno je unaprijeđen u čin brigadnog generala Armije Republike Bosne i Hercegovine i odlikovan ordenom Narodnog heroja oslobodilačkog rata Armije Republike Bosne i Hercegovine. Prvostepeno vijeće suda Bosne i Hercegovine izreklo je danas nakon skoro 9 godina suđenja presudu za 150 ubistava, mučenja, seksualna zlostavljanja i druga nečovječna djela nad civilima Pridorskog sela Zecovi. Od 11 optuženih bivših pripadnika vojske RS-a osuđeno je njih 5. Dobili su ukupno 59 godina zatvora, dok je 6 oslobođeno. Osuđeni su Dušan Milunić, Zoran Stojnić, Zoran Milunić, Ljubiša Četić i Ilija Zorić. Nijedan od optuženih nije se pojavio na izricanju presude. Izricanju presude prisustvovali su preživjeli članovi porodica žrtava. Meni lično ova presuda ne znači ništa. Ja sam očekivao od tužilaštva i suda da će izvući informaciju o masovnoj grobnici, odnosno masovnim grobnicama za 640 Prijedorčana koje tražimo. Iako je tužilaštvo razumne sumnje dokazalo da 4 optužena znaju za tijela, odnosno grobnicu, međutim nisu uspjeli, a nisu ni primijenili krivični zakon Bosne i Hercegovine koji kaže da je krivično djelo skrivanje informacija grobnica pojedinačni i masovni za koje se sudi 5 godina. Nisu i taj zakon primijenili, znači ja lično da vam kažem, iako imam jako dobru saradnju sa tužilaštvom i sudom, ne odobravam ovakve postupke i ovo za mene nije nikakva presuda. U sjećanje na 23. decembar 1994. godine i pogibiju 4 gradačačkih srednjoškolaca u agresorskom granatiranju danas je održana prigodna ceremonija na spomen obilježju ubijenoj djeci Gradačca. Na području Gradačca 35 nevinih djevojčica i dječaka stradalo je tokom agresije. Najmlađa od njih, Zlata Mehić, imala je tek 6 mjeseci. Prije 29 godina na meti neprijateljske teške artiljerije našli su se i školski objekti. Utihnula je gradačačka mladost. Ubijena su 4 učenika, Senada i Senad Okanović, učenici drugog razreda Mješovite srednje škole Hasan Kikić, te Miralem Kadić i Benjamin Bajramović, učenici prvog razreda gimnazije Mustafa Novalić. Samo 2 dana prije ovog tragičnog događaja stradala su još 2 srednjoškolca. Poginuo je Damir Pezerović, a ranjen Almin Baltić, učenici Mješovite srednje škole. Ono što bih ja danas evo postavio svima nama kao pitanje i kao neka obaveza prema onima koji su podijeli najveću žrtvu, a to su naša djeca,
Šta je sa ovim porodicama ubijene djece? Jesmo li dovoljno za njih uradili? Kako one danas žive? Druga stvar, šta smo za ovih 29 godina kao društvo uradili da se ovo više ne ponovi? I ja bih predložio da na neka od ovih pitanja upravo na ovim skupovima damo odgovore našoj djeci koja su danas u dilemi velikoj da li otići ili ostati. Također izražavamo svoju saosjećanje prema žrtvama djece u Gazi, ali gospodo, spašavajmo našu djecu. Djeca nam odlaze, država nam ostaje pusta. Zadaća svih nas jeste da ne zaboravimo ove događaje i da svako iz svog domena učini sve da se zlo nikada ne ponovi. Djeci Gradašca koja nisu stigla da odrastu poklonile su se zvanične delegacije i odale dužnu poštu. Simbol njihove nevinosti su i bijele ruže koje su položili učenici gradačačkih škola. Pravni fakultet Univerziteta u Tuzli i Centar za interdisciplinarna istraživanja organizatori su dvodnevnog međunarodnog naučnog skupa Bosna i Hercegovina, nacionalne manjine i dijaspora. Profesori, istraživači i aktivisti za ljudska prava razmjenjivali su ideje, dijelili najbolje prakse i stvarali mostove za buduću saradnju. Skup je okupio struku i nauku iz Bosne i Hercegovine, Srbije i Crne Gore koji su svoje izlaganja usmjerili na pravni i stvarni položaj manjina kako u Bosni i Hercegovini, tako i položaj Bošnjaka u zemljama Evrope i svijeta. Cilj ovog skupa je dvostruk. Sa jedne strane da ukažemo na stanje nacionalnih manjina koji žive u Bosni i Hercegovini, jer znamo da jedno demokratsko društvo je zasnovano prvenstveno na onim principima, odnosno pravima koje daje svojim nacionalnim manjinama, a sa druge strane da ukažemo na jedan od velikih resursa ove države, to jest njenu dijasporu. Manjine onako kako su shvaćene i definirane u našem radu postojale su oduvijek, a u savremenom svijetu teško je pronaći državu koja je homogena u etničkom, jezičkom i vjerskom smislu. Historiju Bosne i Hercegovine obilježila su migraciona kretanja njenog stanovništva. Ono kroz što su prošli 90. godina Bošnjaci u Srbiji, u Sandžaku i sjevernom Sandžaku i južnom Sandžaku, odnosno i u Srbiji i u Crnoj Gori, to skoro da ovdje 95% ljudi ne zna. Tu jednu vrstu, dakle, pritisaka, zatvaranja, proganjanja i tako dalje, skoro da se o tome ništa ne zna. Njihov današnji položaj, dakle, vrlo malo je poznat u Bosni i Hercegovini, dakle, i pravni i onaj faktički položaj, uslovi njihovog života i tako dalje. U okviru dvodnevnog naučnog skupa održana je promocija knjige Evropsko ugovorno pravo i izazovi digitalizacije autora profesorice Anite Petrović sa Pravnog fakulteta Univerziteta u Tuzli i profesora Enesa Bikića sa Pravnog fakulteta Univerziteta u Zenici. Knjiga otvara aktualna pitanja u području prava, to su ovi novi izazovi koje nam suvremene tehnologije nameću, kao što je jedan od njih i digitalizacija. Ona je ušla u sve sfere društvenog života, tako da pogađa ugovorne odnose. Mi često korisnici koji sklapamo različite digitalne ugovore koristimo digitalne platforme za posredovanje pri sklapanju tih ugovora, često nismo svjesni prava i obaveza koji su ga proizilazi. Tako da ovo je izuzetno značajno djelo. Profesori, istraživači i aktivisti za ljudska prava razmjenjivali su ideje, dijelili najbolje prakse i stvarali mostove za buduću saradnju. Naučni skup sa međunarodnim učešćem nije samo predstavljala skup stručnjaka, to je platforma za dijalog, inovaciju i angažovanje. Predstavnici Fondacije Tuzlanske zajednice i osnivači Fondacije Mensur i Jasmina Alić danas su potpisali ugovor o dodjeli bespovratnih sredstava sa predstavnicima lokalnih organizacija i neformalnih grupa. Ukupna vrijednost podržanih projekata je 30.000 maraka. Fondacija Tuzlanske zajednice i osnivači dobrovoljnog filantropskog fonda Mensur Jasmin Alić potpisali su ugovore sa 10 organizacija civilnog društva. Riječ je o projektima građanskih aktivista iz svih tuzlanskih mjesnih zajednica. Imamo tu i udruženja mladih, to nam je posebno drago, imamo i neke sportske projekte, imamo dakle ekološke projekte, imamo projekte klasične aktivističke koji povezuju društvenu zajednicu, imamo projekte koji evociraju dakle stare zaboravljene društvene igre i sve samo jedna dakle sinergija u
spoj, dakle, saradnje javnog sektora, jer imamo i javne, dakle, institucije, čak imamo i naše dijete koje je apliciralo, dakle, naše obdanište sa projektom i zaista evo jedan spoj svega onoga što fondacija radi u proteklih 20 godina. Danas mi je sretan dan zbog toga što činim dobro djelo i to je ono kroz, će me čitavu sljedeću godinu nositi ovaj gest danas koji smo napravili i koji pravimo naredne još dvije godine. Ovo je prva godina, a mi smo fondaciju osnovali, fond u stvari u fondaciji Tuzlanske zajednice koji je vrijedan 90.000 KM-ova. Ove godine idemo na 10 projekata koji su prošli, to je negdje oko 30.000 KM-ova i moja, evo kažem, jednostavno sreća u životu i moje porodice i svi što to možemo činiti i raditi u dobrobit svih građana Tuzle i naravno pogotovo ovih lijepih projekata koji su ove godine bili. Zadovoljni su i dobitnici bespovratnih sredstava. Ova sredstva nam mnogo znače za realizaciju daljnjih projekata. Odlučili smo se striktno za 3x3 zato što je to ono što u ovom trenutku fali našem gradu. Ovaj put smo aplicirali na jedan manji fond. Znali smo da možemo aplicirati na veća sredstva, međutim mi zadovoljava oni što nam se nalazi u akcionom planu. Ovaj puta je to bilo da obilježimo i dan volontera na nekakav način i da zaokružimo svoju godinu koja je svake godine stvarno uspješna, ima velike rezultate, ali evo da ovaj puta naš zadnji sastanak bude da zaključimo sa ovim projektom koji smo aplicirali, Volontarizam ma granice. Dobrovoljni filantropski fond Mensur Jasmin Alić ima za cilj da promoviše pozitivne vrijednosti u lokalnoj zajednici u kojima građani djeluju solidarno kroz projekte usmjerene na očuvanje okoliša, zdravog okruženja te za kulturne i umjetničke aktivnosti, ali i manifestacije na području Tuzlanskog kantona. Fond je osnovan u saradnji sa Fondacijom Tuzlanske zajednice i u naredne 3 godine bit će izdvojeno 90.000 maraka za društveno korisne projekte i inicijative u zajednici. Muftijstvo Tuzlansko i Behram Begova medrese organizirali su kolokvij povodom obilježavanja 80 godina od smrti Hafiza Saliha Efendije Sivčevića, istaknutog alima i pedagoga Behram Begove medrese u Tuzli. Za upravitelja ove ustanove postavljen je 1922. godine, proveo je niz reformi koje su imale za cilj modernizaciju i poboljšanje rada ove škole. U ovom kontekstu želim da napomenem da je Hafiz Salih poseban akcenat stavljao na odgoj svojih učenika, naglašavajući često da je medresa prvenstveno odgojna, pa tek onda obrazovna institucija i naglašavajući da su profesori odgajatelji na prvom mjestu, pa tek onda predavači stručnih predmeta. To su te poprilično teške godine, ali on se kao muderis i kao direktor medrese izuzetno dobro snašao i njegovi su rezultati, ako sad mi sa ove historijske distance to posmatramo, izuzetno vidljivi u tom periodu. Iako nije baš bio miljenik tadašnje vlasti, on je uspio sa Behrambegovom medresom napraviti neke važne iskorake. U sklopu humanitarnog projekta Zajedno za šape Tuzlanskom azilu za pse donirano je čak 10 tona suhe hrane. U proteklom periodu donacije su uručene azilima za pse u Banjoj Luci, Zenici i Mostaru. Tuzlanskom azilu Nirina je donirano 10 tona hrane za pse gdje se trenutno nalaze oko 250 pasa, a brigu o njima vodi 5 radnika i 10 volontera i svaki vid pomoći je dobrodošao. Ovakva akcija znatno pospješuje i olakšava našu egzistenciju. Želimo da se zahvalimo svim kompanijama uključenim u ovu akciju jer nam daju vjetar u leđa i sa isti skidaju značajnu dozu tereta. Polovinom oktobra počela je kampanja Zajedno za šape i kroz taj projekat donirano je 40 tona hrane gdje je pokazana empatija prema ovim životinjama. Naši kupci su prepoznali našu kompaniju kao destinaciju za kupovinu i hrane i svih drugih stvari za kućne ljubimce i zato ćemo im pripremiti još neke super stvari koje će se svidjeti svima koji su vlasnici kućnih ljubimaca. Mi smo uspjeli prikupiti 40 tona suhe hrane za 4 azila. Dakle, zadnje 3 sedmice bili smo prvo u Banja Luci, pa u Zenci, pa u Mostaru. Evo danas krunišimo ovaj projekat ovdje. Današnja donacija uveliko će pomoći u radu, ali i egzistenciji azila za pse. U nastavku dnevnika kratko ćemo o sportu. U studiju sa mnom je kolega Almir Hurić. Almire, izabrani su dobitnici državne nagrade za sport. Ministarstvo civilnih poslova Bosne i Hercegovine je samo danas realizovalo odluku Vijeća ministara i dodijelilo državnu nagradu za sport našoj najboljoj skijašici Elvedini Muzeferi. Almire, hvala. Toliko u ovom dijelu dnevnika. U nastavku pogledajte sport dnevnik i vremensku prognozu. Od 19 sati i 35 minuta preporučujemo i novo izdanje emisije U fokusu. Hvala za pažnju.